U nastavku suđenja Branislavu Zeljkoviću i ostalima u predmetu korona ugovori nastavljeno je i svjedočenje optuženog vlasnika turističke agencije Travel for Fun Saše Markovića, koji je prethodno priznao krivicu. Međutim, ni na današnjem suđenju nije okončano unakrsno ispitivanje Markovića, a odbrana Zeljkovića više puta je opominjena. Vlasnik turističke agencije Saša Marković u unakrsnom ispitivanju odbrane Branislava Zeljkovića ispitivan je o poslovima prije nego što je potpisao ugovor sa institutom za isporuku zaštitnih odijela. Odbrana je povezala prethodno obustavljene saradnje sa drugim firmama i posao sa institutom, što je Marković negirao. Eldin Halilović, direktor firme Fly Bosnia, poslao mi je nacrt ugovora kraja marta u kojem se putnički avion prekomponovao u kargo da bi mogao da isporuči traženu zaštitnu opremu iz Kine, ali nisam smio da se upuštam u to jer su avioni presretani pa je saradnja prekinuta prije nego što sam potpisao ugovor sa institutom. Odbrana Zeljkovića tvrdi da je Saša Marković obmanuo Zeljkovića. U dostavljenim dokazima predočeno je nekoliko mailova, pri čemu na posljednju poruku agencije Fly Bosnia nema odgovora. Tokom ispitivanja više puta je prigovarano na odbranu da ne postavlja jasna pitanja, a svi prigovori su usvojeni. Svjedok ne govori istinu. Posao sa aviokompanijom Fly Bosnia propada 10 dana prije potpisivanja ugovora sa Institutom za javno zdravstvo. Optuženi Marković je obmanuo Zeljkovića da ima robu iz Kine, a nije je imao. Zašto ste htjeli da uđete u posao sa Institutom za javno zdravstvo ako ste znali da se na računu vaše firme tada nalazilo 487 maraka? Vi tada nemate novca da platite, goli ste kao pacov. Na ovu konstataciju sud izriče posljednju opomenu braniocu Jadranki Ivanović zbog vrijeđanja optuženog, koja se nakon toga izvinila i nastavila ispitivanje. U toku ispitivanja predočeni su i Zeljkovićevi mailovi, na što je reagovala tužiteljica Sanja Tadić-Stojisavljević. U vrijeme istrage Republičko javno tužilaštvo zatražilo je mailove Branislava Zeljkovića i u institutu smo dobili odgovor da nije sačuvan ni jedan mail. Da li je ovo prikrivanje dokaza? Današnje višečasovno ročište nije donijelo nova saznanja jer je odbrana uglavnom postavljala pitanje na koje je Marković prethodno već odgovorio. Tužilaštvo je prigovorilo da odbrana pokušava da stvara konfuziju, a sud je reagovao rečenicom: "Nismo ovdje da dan gubimo."